Grazie, Mr. Stier. Predsjedniče, preko 2 milijuna izbjeglica, od toga 400 000 djece do 11 godina. 6 milijuna ljudi bez krova nad glavom. To nisu samo brojke, to je prikaz ljudske patnje koji ima svoju vlastitu težinu. I stoga nije potrebno vezivati sirijsku tragediju sa onom u Lampedusi da bi Europa reagirala. Dapače, to bi bilo potpuno pogrešno svesti sirijsku tragediju na debatu o imigracijskoj politici Europske unije. Dolazim iz zemlje koja je sama zbrinula 800 000 izbjeglica i prognanika za vrijeme Miloševićeve agresije. Sjećam se ovdje i svoga oca koji sam bio izbjeglica iz Drugog svjetskog rata. Iz svega toga sam naučio nešto: izbjeglicama je najvažnije vratiti se doma. I to mora biti fokus naše rasprave i naše politike. Dakle, naravno podržavamo ovu rezoluciju, ali prije svega ovaj Parlament mora i više komunicirati s onim demokratskim snagama u sirijskoj oporbi, onih koji neće proganjati nego štititi kršćane, a pogotovo naš cilj naše politike mora biti da se svaki Sirijac ima pravo vratiti svome domu. Hvala. Danke. Frau Kollegin Essayah. Arvoisa puhemies, hyvä komissaari, Syyriasta lähteneiden yli 2 miljoonan pakolaisen vastaanottamisesta päävastuun ovat kantaneet naapurimaat Jordania, Libanon ja Turkki. Nämä maat tarvitsevat apua ja taloudellista tukea, jotta he selviävät.